Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, Ti koji znaš svaki moj strah, svaku moju bol i svaki moj san, dođi i osvetli moje srce. Ispuni me Tvojom ljubavlju, da mogu da volim i opraštam, kao što Ti voliš i opraštaš. Čuvaj me na mom putu, da koračam hrabro i čvrsto, da vidim svetlost u drugima i da nosim mir u srcu za sebe i za one oko mene. Da se Tvoja ljubav ogleda u mojim delima. Blagoslovi moju dušu, moju porodicu i sve koji traže Tvoju utehu. Daruj mi veru koja ne posustaje, nadu koja ne umire i ljubav koja leči. Gospode, oprosti mi sve grehe i pomozi mi da živim mirno u ljubavi prema svima i da prihvatim volju Tvoju. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnu. Amin.